sa... Nemojte sa Rosicom dobiti moj... Da ti jebem majku. Udupe Rosu. Ja. Ko imam Rosu, ako ko nema Rosu, jebim stvarno. Familija i sve za 9 koljena u šupak. 9 koljena? Je. U 9 koljena jebo te, brate. Što je ti bo? Nesramni. Što ste vi nesramni? Je, radio kao podista ja. Da vidi, va, fanculo. Italia 1, Italia 1. A metà. Allah, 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 All